Možeš li prepoznati 100 poznatih brendova na osnovu loga? Za svaki logo imaš 5 sekundi vremena, a svaki tačan odgovor donosi 1 poen. Da li ste spremni? Koji je ovo logo?
Koliko ste logotipa uspjeli prepoznati? Napišite nam svoj rezultat u komentare ispod videa. Ostavite nam like ako želite više ovakvih kvizova. Ne propusti i ovaj video.